Nosilac liste Bošnjačko jedinstvo, dr. Sulejman Ugljanin. Fuad Bačićanin ocenio je da su ovim izborima Bošnjaci predali odgovornost za vođenje Bošnjačkog nacionalnog vijeća strankama koje su bliske režimu Aleksandra Vučića. Na pitanje da li bi njegova lista formirala koaliciju sa tim strankama, on nije odgovorio odrično, već je rekao da je još uvek rano razmišljati o tome jer rezultati nisu konačni. Današnjim izborima Bošnjaci su najverovatnije, s obzirom da rezultati još nisu konačni, predali odgovornost za vođenje vijeća strankama koje su bliske režimu u Beogradu, konkretno Aleksandru Vučiću. Mi ćemo i dalje, naravno u skladu sa ostvarenim rezultatima, da radimo u Bošnjačkom nacionalnom vijeću u interesu Bošnjaka Sandžaka, jer je očigledno da ni jedna lista neće biti u stanju da samostalno rukovodi Bošnjačkim nacionalnim vijećem. Naravno, ostaje da vidimo u kojem kapacitetu ćemo uzeti učešća u budući rad Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Imajući u vidu okolnosti i snagu propagande koja je bila usmjerena protiv politike očuvanja integriteta i samostalnosti Bošnjačkog nacionalnog vijeća, oličene u politici naše liste, ali i manjih i većih opstrukcija izbornog procesa, smatramo da je osvojeni rezultat, odnosno osvojeni broj glasova liste Bošnjačko jedinstvo zadovoljavajući. Hvala. Hvala da sarađujete sa ovima koji su, kako kažete, na Vučićevoj strani. Moguća koalicija sa njima. Postoje prigovori, naši su posmatrači već uložili neke prigovore, rezultati nisu konačni, nakon objavljivanja konačnih rezultata o svemu će moći da se razgovara.